Zaista mi je danas čast i zadovoljstvo da sumiramo određene rezultate koje smo radili u ovoj 2019. godini, koja je za nas bila vrlo uspješna. Da kažem, dosta stvari smo u 2019. uradili i zacrtali puteve za dalje naredne aktivnosti koje želimo poduzimati u 2020. godini. Ono što je vrlo važno istaći da smo mi u 2019. godini u proteklih 6 godina uložili u pivaru Tuzla preko 22 miliona maraka. A da smo u 2019. godini uložili 5,6 miliona maraka i to prije svega u određene proizvodne pogone na različitim lokacijama od PET-a, flašare, limenke pa i do softverskog upravljanja. Tu prije svega mislim na novije punjače sa CIP stanicom, zatim kupovina novih motornih vozila u ukupne vrijednosti od 1.700.000 maraka sa novim viljuškarima, sa jednom potpuno novom aplikacijom upravljanja i potpunom automatizacijom procesa proizvodnje i tako dalje i tek u redom. Danas je prilika da svečano pustimo u pogon karbonizer piva, da aerator vode, gdje je to jedna od najnovijih tehnologija, da kažem, u svijetu. I ono što je vrlo važno istaći da mi zapravo u pivaru dovlačimo najbolju tehnologiju od provjerenih dobavljača koji su svjetske klase. Pivara Tuzla ove godine, kao i prethodnih godina, je imala i svoje dvije ukupne nagradne igre. Ono što možemo s pravom reći jeste prije svega da je 2019. godina po nama bila i najbolja godina kad je u pitanju nagradna igra. Imali smo 500.000 učesnika. To je zaista jedan ovako broj učesnika kroz nagradnu igru koji je, nije baš, što kaže, nezabilježeno prošlo. Ono što obećavamo u 2020. obećavamo još više nagradnih igara i druženje sa našim vjernim kupcima i potrošačima. Prije svega, pivara kao društveno odgovorna kompanija, ona je ostala dosljedna svoje tradicije i svoga kvaliteta. Takva prilika je i ove godine i jedni smo od najboljih brendova u Bosni i Hercegovini po ocjeni kvaliteta trgovaca koji su nas dali prestižnu nagradu Must Have 2020. kao poželjni brend u svim poslovnim prodajnim objektima. Pored toga smo ove godine zabilježili zaista dobre rezultate i shodno Vanjsko-trgovinskoj komori i svim drugima koji nas analiziraju od bankarskog sektora dobili smo najveće ocjene i postali smo najkompanija godine za Bosnu i Hercegovinu za 2019. godine i najbrand, odnosno najmenadžer godine 2019. To je zasluga sviju nas uposlenika koji smo dali svoj doprinos svaku na svom resoru i svom resursu. Ono što mi možemo ispred pivare obećati jeste kraj godine. Obećavamo da ćemo nastaviti ovim zacrtanim ciljevima i u 2020. godini, tako da su planovi za 2020. i dalje izazovni i ono što planiramo jeste uložiti još dodatna 4 miliona maraka. Prilikom od srca želim čestitati 135. jubilej koji danas slavite, u kojim ste se pokazali i dokazali kao jedna veoma društveno odgovorna kompanija kako na području grada Tuzle, tako i na čitavom području Bosne i Hercegovine. U proteklom periodu ste uspjeli da izgradite i održite tradiciju i kvalitet svojih proizvoda, a što su građani ovog grada i građani Bosne i Hercegovine umjeli da prepoznaju i umjeli da nagrade, kao što je to direktor prethodno kazao. Meni je veoma drago da je u ovoj godini, kao i u proteklim godinama, ova kompanija investirala veoma velika sredstva u razvoj novih pogona, razvoj novih kapaciteta, a posebno u
razvoj i implementaciju novih informacionih i komunikacionih tehnologija sa aspekta implementacije novih softverskih rješenja, automatizacije proizvodnje, čime je sigurno unaprijedila efikasnost i efektivnost svoga rada i povećala konkurentnu prednost kako na području Bosne i Hercegovine, tako i izvan područja naše države. Ovom prilikom želim da čestitam i svim uposlenim koji su svojim vrijednim radom i trudom doprinijeli ostvarenju ovakvih rezultata, jer samo zajedničkim radom uposlenih u privrednom sektoru, privrednim subjektima, građanima grada Tuzle i Bosne i Hercegovine u jednoj zajedničkoj sinergiji sa gradskom upravom i ostalim nivoima vlasti je moguće ostvariti pozitivne pomake u smislu stvaranja dobrog poslovnog ambijenta koji će pogodovati novim investicijama, osnaživanju postojećih kompanija i otvaranju radnih mjesta, a što je ujedno i prioritetni cilj gradske uprave grada Tuzle. Samo na ovakav način, zajedničkim radom gradske administracije, privrednih subjekata i u sinergiji sa građanima grada Tuzle, moguće ostvariti pozitivan pomak. Grad Tuzla je to i pokazala u smislu da prema podacima Zavoda za programiranje razvoja Bosne i Hercegovine u gradu Tuzli je zabilježen najveći broj privrednih subjekata, 9460, što nas stavlja na poziciju broj 1 u Bosni i Hercegovini. I samo na ovakav način, zajedno sa privrednim sektorom, poduzetnicima, građanima grada Tuzle, možemo napraviti pozitivne iskorake unaprijed u smislu otvaranja novih radnih mjesta i u smislu unapređenja konkurentske prednosti naše privrede. Želim čestitati upravi Tuzlanske pivare i njihovom vlasniku, trgovinskom lancu Bingo, na uspješno realiziranom investicijskom ciklusu. Investicije koje po grubom proračunu prelaze preko 5,5 miliona konvertibilnih maraka, Tuzlanska pivara sigurno po ovom može da bude jedan uzor privrednim subjektima kako se raste i razvija. Uz prethodno realizirane investicije usmjerene prema pogonu kuhaone, fermentacije i filtracije, ovim investicijskim ciklusom pivara brend Tuzla i Tuzlanskog kantona pokazuje svoje opredjeljenje ka konstantnom ulaganju u modernizaciju svog proizvodno-tehnološkog procesa. Moram da naglasim ovdje i jednu drugu ulogu pivare kao institucije u obrazovnom sistemu. Naime, kao student prije nekih, mislim, 35-6 godina, bio sam jedan od članova i obilazio proizvodne pogone i tu smo se izeducirali iz nekih dijelova koje su u medicinskom procesu i čuo sam od vlasnika u prethodnom i danas u trendu da studenti iz različitih oblasti dolaze i educiraju se u ovom proizvodnom pogonu, što je svakako još jedan od vrlo bitnih činilaca na kojima se ovom prilikom zahvaljujem i predstavnicima kompanije. Pivara na najbolji način, na ovaj način slavi svojih 135 godina i na tom ogromnom jubileju je uvaženi direktor vama, ali i svima nama u ovom trenutku i svojim uposlenicima poželio dobro zdravlje, dug život i u budućnosti nove bolje rezultate. Osnovana 1884. godine, ima historiju na kojoj mogu da joj zavide mnogi i možemo da kažemo da je kroz svoje postojanje bilježila jedan stalni, konstantni rast. S jedne strane to se ogleda u povećanju kapaciteta za proizvodnju piva, s druge na proširenju svog asortimana, s treće na modernizaciji cjelokupnog proizvodnog procesa. Dio rasta svakako je i pripajanje pivare našem Bingu, čime su stvoreni preduslovi za puno brži i izraženiji rast. Na takav razvoj jednog domaćeg proizvođača mi u vladi Tuzlanskog kantona gledamo sa velikim zadovoljstvom. Također gledamo i sa zahvalnošću jer svako proširenje
i rast privrednih subjekata ogleda se u novom zapošljavanju, povećavanju standarda već uposlenih radnika. Današnja svečanost potvrda ispravnosti i opredjeljenja vlade Tuzlanskog kantona i prilika da još jednom ukažemo na važnost prepoznavanja domaće proizvodnje domaćih proizvoda i korištenja domaćih usluga. Gledajući ovaj pogon, ponosan sam i uvjeren da bolje uslove, opremu i uopšte tehnologiju imaju i koriste u našem okruženju, ali i mnogo šire. Samim tim siguran sam da pojedini nemaju ni bolje proizvode no što ih imaju Tuzlanska pivara. U redu, recimo, ako neki vrhunski proizvođači imaju, ali u svakom slučaju dopustite da nas sve zapitam. Da li u njihovim proizvodnim progonima rade naše majke, naši očevi, naše kćerke, sinovi, rođaci, komšije, naša djeca? Ne. Svi oni rade u fabrikama domaće proizvodnje i domaćih proizvođača. A kupovinom domaćeg direktno čuvamo njihova radna mjesta. S tim u vezi dozvolite mi da nas sve pozovem da odabirom domaćih proizvoda, između ostalih proizvoda Tuzlanske pivare, snažnije podržimo naše privredne proizvođače. Time im stvaramo preduslove da oni dodatno naprijede svoje proizvodne procese, poboljšaju standard svojih uposlenika, eventualno i otvaraju nova radna mjesta. A to je borba svih nas, da omladini damo razloge da ostane ovdje, umjesto da ode u neke zapadne zemlje. Ovu priliku iskoristit ću da našem današnjem domaćinu još jednom čestitam na poslovnom poduhvatu i osavremenjivanju proizvodnje, te da istaknem da će svi iskreni i čestiti poduzetnici u vladi Tuzlanskog kantona imati partnera koja im je uvijek i u svakoj prilici na raspolaganju. Ovdje ću da naglasim da smo u prethodnom periodu sa kompanijom Bingo potpisali koncesione naknade za pakovanje i to će sigurno biti jedan od novih proizvodnih procesa pakovanje vode, naše vode s našeg kantona za period od 5 godina.